zahvaljujući zajedničkoj akciji i saradnji sa gradom Pirotom i sa Tigar Tiresom, opšta bolnica Pirot je dobila dva značajna aparata koja će kompletirati endoskopski kabinet gastroenterološkog odseka službe interne medicine. Naime, radi se o savremenom video gastroskopskom štapu koji omogućava preglede želuca u dijagnostičke svrhe i terapijske svrhe i dobili smo savremeni procesor koji podržava dati štap i omogućava da se na video ekranu sve prati i olakšava rad pacijenata. Video gastroskopski štap je donacija Tigar Tiresa vrednosti 1.600.000 dinara, a procesor je kupljen sredstvima grada Pirota, koje je grad opredelio iz sekundarnih sirovina u okviru rekonstrukcije opšte bolnice Pirot. Vrednost tog procesora je 1.700.000 dinara. Sve u svemu, zajedničkim snagama skupljena 3.300.000 dinara, nabavljena značajna savremena oprema koja će poboljšati kvalitet zdravstvene usluge. Što se tiče endoskopskog kabineta, moram da naglasim da mi imamo dva video endoskopska sistema. To je sistem za kolonoskopiju i sistem za gastroskopiju. Svaki video endoskopski sistem ima po dva video štapa s kojima se radi pregled. Zašto imamo dva sistema? Pa ako jedan sistem bude u kvaru, drugi sistem funkcioniše. Također na svakom sistemu imamo po dva štapa, ako jedan bude u kvaru, drugi funkcioniše. Znači, trenutno raspolažemo sa dva video endoskopska sistema, proizvođača Olympus i proizvođača Fuji. Oni su kod nas u opštoj bolnici Pirot još od 2017. godine. Tako da, klasični endoskopski pregledi koji su u ranijem periodu rađeni, kako mi kažemo, na oko direktnim pregledom kroz aparat, se u našoj bolnici od 2017. ne rade. Radi se video kolonoskopski i od sada po prvi put video gastroskopski pregledi. Pored toga, znači, obučeni su i lekari i sestre i postoji kompletan sanitetski potrošni materijal za biopsiju i za terapijske polipektomije koje u slučaju nalaska. Na taj način je kompletan pregled kompletiran. Pacijent nije u situaciji da mu se radi pregled pa da se nađe promjena, odnosno da se nađe polip, pa da se onda upućuje u neku ustanovu višeg ranga ili da se upućuje kod nekog lekara koji se time bavi. Od početka do kraja kompletan tretman pacijenti u Pirotskoj bolnici imaju što se tiče endoskopije, i gastroskopije i kolonoskopije.